Ugostiteljstvu. Ovaj dan kojeg smo s nestrpljenjem čekali. Simboličan završetak 9,5 milijuna eura vrijednog projekta, zahvaljujući kojem su učenici i nastavnici dobili prekrasne nove prostore. Čestitam vam u ime Vlade na realizaciji ovoga projekta. Vidim da ste danas svi vrlo emocionalni, da ste puno truda uložili i znanja i entuzijazma u unapređenje ovdašnje srednje škole. A ono što mi je posebno drago, da se i vidi zadovoljstvo i na učenicima, čini mi se i na nastavnicima. Ja dosta često zadnjih 7 godina idem po Hrvatskoj, nekako mi vi djelujete jako zadovoljni, to vam moram reći, to se baš jako vidi, a ono što je neobično je da je danas ne samo petak 13. nego je 13. listopada, ovdje je temperatura veća nego u pola Dalmacije trenutno. Sad smo gledali ja i župan Kolar, pa neću previše govoriti jer mislim da je svima jako vruće. Onu poruku koju bih htio uputiti je da je ova ideja naše vlade u prvom mandatu da financiramo regionalne centre kompetentnosti itekako dobra, itekako je zaživila. Njih čak 6 koji se odnose na hotelijerstvo i na turizam uz 2 na kontinentu. Ovdje je Zabok i Osijek, te Dubrovnik, Split, Opatiju i Pulu. Upućuje snažnu poruku o privrženosti naše vlade za unapređenje obrazovanja i to strukovnog obrazovanja naših mladih za onu granu hrvatskog gospodarstva koja nam je osobito važna, a to je turizam, ugostiteljstvo i s njima sve povezane djelatnosti. Speriamo che vi piaccia la nostra nuova scuola, come piace a noi, e siamo molto felici di continuare la nostra vita scolastica.